Današnja poseta ministra odbrane gospodina Vučevića opštini Trstenik i fabrici Namenska je za nas od zaista neprocenjivog značaja, jer Namenska za nas predstavlja simbol oporavka, simbol domaćinskog i odgovornog poslovanja i pokazatelj je da se uz marljiv i naporan rad i dobru saradnju sa Ministarstvom odbrane i Vladom Republike Srbije zaista može doći od gubitaša do fabrike koja je lider u regionu, do fabrike koja je pokretač opštine Trstenik i čitavog Rasinskog okruga i time se zaista jako ponosimo. Za opštinu Trstenik i mlade ljude fabrika Namenska predstavlja perspektivu, naročito za đake srednje tehničke škole, više mašinske škole i za nas je jako važno da ona nastavi da se razvija, da raste, da sklapa nove poslove.